Na 21. opštinskom takmičenju ulove ribe udicom na plovak učestvovalo je 17 takmičara i to 4 u kadetskoj, 4 u juniorskoj i 9 u seniorskoj konkurenciji za muškarce. Među kadetima najuspešniji je bio Novak Panić sa osvojenih 280 bodova, drugo mesto osvojio je Bojan Starčević sa 160 i treće Lazar Mićić sa 140 osvojenih bodova. Imam djeda, on mi pomaže oko svega da osvojim prvo mjesto ko što sam prošle godine osvojio. Pa ja se samo takmičim da učestvujem, ja ne želim nikakvu pobjedu, ja samo želim da se takmičim. U kategoriji juniora najuspešniji je bio Jovo Krajišnik sa 260 poena. Drugo mesto sa osvojenih 100 poena bio je Marko Kmirović, a treće Đorđe Bradašević sa 60 poena. Pa znači da se nastavim dalje pecati i da se nastavim družiti i da idem dalje na takmičenja. U kategoriji seniora po treći put za redom pobedu je odneo Dušan Ivković sa 800 bodova. Zlatko Šišljegić sa 480 bodova zauzeo je drugo mesto, dok je treći bio Drago Vidaković sa 440 osvojenih bodova. Za sad nemam konkurencije, prije sam imao, za sad nemam konkurencije, ali trudim se da naučim mlade i da mi oni budu konkurencija. U otvorenom delu prvenstva najuspešniji je bio Slavko Bespajko iz Prnjavora sa 1840 bodova i on je apsolutni pobednik 21. takmičenja u lovu ribe udicom na plovak u Modriči. Pa meni znači da puno, zato što je to druženje i ipak nađemo se tu mi koji stalno pecamo, tako da nije samo pecanje u pitanju, nego u pitanju je i druženje i izlazak na vodu i sve te stvari koje mi ribari doživimo, prirodu i šta ja znam. Takmičenje je održano na jezeru Fasankuša u Modričkom lugu. Organizator takmičenja bio je Sportsko ribolovno društvo Optima iz Modriče. Takmičenje je prvobitno bilo planirano da se održi 17. juna, međutim zbog visokog vodostaja, zbog mutne vode nismo mogli i onda smo odgađali nekoliko puta i uspjeli smo danas da održimo. Pokrovitelj 21. takmičenja u lovu ribe udicom na plovak bila je opština Modriča.